Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite Hroniku dana radio televizije Gračanica. Zaštita kulturno-istorijskih spomenika u Metohiji i na Kosovu prioritet je rada Pokrajinske službe zaštite u Leposaviću. Ministarstvo kulture i informisanja Srbije za očuvanje kulturnog nasljeđa u Leposaviću, Zvečanu Štrbcu i Velikoj Hoči izdvojilo je 5 miliona dinara. Rad srpskih baštinara na zaštiti kulturnih dobara u našoj pokrajini najbolje je potvrda čije je to nasljeđe koje je potrajalo, tačnije vekovima. Tako je programom za ovu godinu predviđeno da se kao spomenici kulture evidentiraju sva dobra koje nisu u registru Republičke spomeničke službe zaštite. Ove godine Ministarstvo kulture izdvojilo je 3 miliona dinara za obnovu i zaštitu kulturne baštine u opštini Štrbce. To se pre svega odnosi na crkvu Svetog Nikole u Gotovuši, zatim crkvu Svete Petke u selu Berevce i na crkvu Svetog Arhanđela Mihajla u selu Sevce. Planirani su i radovi na zaštiti crkava od vlaga, sanaciji temelja, zatim rekonstrukcija krovne konstrukcije i konzervacija i restauracija fasada, ističe Zoran Garić, direktor Zavoda za zaštitu baštine u Leposaviću. Inače, danas je Dan rudara i ovaj dan su svečano danas u Leposaviću obeležili rukovodstvo i radnici kombinata Trepča, a proslavi su prisustvovali i predstavnici Srpske liste, kao i direktori brojnih državnih preduzeća i ustanova. Govoreći o aktuelnom trenutku u kome se nalazi kombinat Trepča, direktor Jovan Dimkić je istakao da je u smislu ostvarenja biznis planova, kao i ostvarenja proizvodno-finansijskih rezultata, situacija i tek kako stabilna. Naša proizvodnja je na nivou najboljih poslovnih godina ostvarenih u Trepči i kreće se na nivou od oko 200.000 tona iskopane rude u oba rudnika, naglasio je Dimkić. Kombinat Trepča ima zaokruženu finansijsku proizvodnju. Sve obaveze koje imamo prema dobavljačima i pružaocima usluga kao i servisiranju zarada naših radnika izmirujemo na vreme i na nivou dnevne ažurnosti. Iako nas kretanja na svetskom tržištu, a pre svega cene metala kao i takse uvedene novembar prošle godine, finansijski opterećuju, uspevamo da prevaziđemo sve probleme i da održimo potpunu likvidnost. Kombinat posluje sa oko 2300 radnika. Tokom prvih šest meseci ove godine zaposleno je 36 radnika, a do kraja godine u planu je da taj broj povećamo, rekao je Jovan Dimkić, direktor kombinata Trepča, na proslavi Dana rudara. Ono što nas najviše opterećuje, ističe Dimkić, je suočavanje sa nizom opstrukcije i barijera od strane takozvanih kosovskih institucija, koje utiču negativno na poslovanje Trepče. Sve je to vezano za dokumenta, zakone koji su Albanci u svojim institucijama usvojili na jednonacionalnoj osnovi bez ikakvog učešća Srba, predstavnika srpske zajednice, menadžmenta i sindikata. Mi smo jedna od retkih proizvodnih ustanova, institucija, preduzeća, koja je veoma osetljiva na opstrukcije iz Prištine, koje oni mogu da uskrate veoma lako i promet roba i izdavanje potrebnih licenci i dozvola i u mnogim stvarima pokušavaju da nas dovedu u zavistan položaj. Mislim da za sada uspevamo da sve te barijere prevaziđemo, a uz naše unutrašnje jedinstvo i pre svega uz jedinstvo i saradnju sa našim državnim vrhom i državnom politikom, nadam se da ćemo sve to uspevati da prevaziđemo i u budućnosti. Ja hoću da vam i sa ovog mesta uputim reči optimizma koje vlada u menadžmentu, jer imamo zaista podršku i pomoć naše države u meri i onakvu kakvu očekujemo. Ne radi se samo o dnevno operativnim stvarima, kao što znate, odobreni su i razvojni projekti, od kojih su neki i najveći na severu Kosova i Metohije, pomenuli su samo izgradnju fabrike akumulatora, koju je lično opredelio sadašnji predsednik Republike, tadašnji predsednik vlade, na sastanku u Leposaviću, i mi i dalje
bez obzira na administrativne probleme koje imamo sa takozvanim kosovskim institucijama, očekujemo uspešan završetak i realizaciju ovog projekta. Ovaj dan je veoma važan i za državu Srbiju, jer srpski rudar predstavlja simbol mukotrpnog, ali čestitog, poštenog i nadasve vrednog rada bez koga nema budućnosti države Srbije, rekao je Petar Petković, pomoćnik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Od trenutka kada je viteški kralj Aleksandar postavio temelje ovom gigantu, pa sve do današnjeg dana, evo kombinat Trepča ulazi u 10. deceniju svoga postojanja. Reč je dakle gotovo 100 godina ulaganja države Srbije u proizvodnju, u izgradnju i tehnologiju kombinata Trepča, a to je tako zato što je država Srbija većinski vlasnik ovog preduzeća. Zato je naša obaveza, dužnost, ali i puna posvećenost i želja i predsednika Aleksandra Vučića i vlade Republike Srbije i kancelarije za Kosovo i Metohiju na čelu sa direktorom Markom Đurićem, da unapređujemo rad kombinata Trepča, da vodimo računa o svim zaposlenima i da jednostavno činimo sve da Trepča kao žila kucavica opstanka i ekonomskog razvoja srpskog naroda na Kosovu i Metohiji traje i mnogo godina i u budućnosti. Bez Trepče je teško da bi i srpski narod opstao ovde na severu Kosova i Metohije. I u pravom smislu te reči, ovaj kombinat predstavlja bastion srpske borbe da se srpski narod sačuva i ostane na svojim vekovnim ognjištima. Naš energetski sistem na severu od gazivoda do Trepče predstavljaju našu branu srpske odbrane i opstanka srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, zaključio je Petković. Vlada Srbije nastavlja u kontinuitetu da pomaže školstvo, zdravstvo i ostale privredne subjekte na Kosovu i Metohiji. Jedan od tih je i Ski centar Brezovica koji upravo posluje i radi zahvaljujući Vladi Srbije i Kancelariji za Kosovo i Metohiju. Zahvaljujući vladi Srbije, a preko Kancelarije za Kosovo i Metohiju, u pokretanje turizma na Šari proteklih godina uloženo je preko 40 miliona dinara. U motelu Molika renovirana je 80 soba, izvršena rekonstrukcija i modernizacija žičara i ski liftova i uvedena elektronska naplata. 80% prometa ski centra Brezovice ostvaruje se preko ski liftova, žičara i tako dalje. U toku je taj projekat i sad, znači nije se završio, pri kraju je projekat, znači žičare su nam glavna žila kucavica. Trenutno na Brezovici preko vikenda radi samo hotel Narcis u kome se organizuju svadbena veselja. Imamo stvarno prelepu salu, mogu reći možda na Kosovu i najlepšu salu za svadbe, gde imamo salu, možemo 300, 500 i do 700 gostiju da ugostimo. To nam je jedan deo prihoda, znači, kažem, za u letnjem periodu to nam je preokupacija. Inače, vrlo malo dođu turisti leti, da kažem, da bi moglo da se govori o nekom pravom letnjem turizmu. Pored toga što i mi možda nismo u stanju da podržimo pravi letnji turizam i kongresni, veliki problem je put koji vodi do ski centra. Znači, to je jedna katastrofa, najavljuju da će se sad napraviti taj put, gde očekujem da će turisti, ovi koji sad idu sve prema Prevalcu i tako dalje, prema, da kažem, nekim sitnim centrima, okrenuti se i početi da dolaze na naš skijaški centar. Kancelarija za Kosovo i Metohiju do kraja jeseni će pomoći i uređenje ski staza na Brezovici za predstojeću zimsku sezonu sa preko 20 miliona dinara. Veliki je priliv građana Kosova koji sa privremenog rada u zemljama Zapadne Evrope dolaze tokom leta na godišnji odmor u domovinu, uz velike gužve na prelazima, putevima i u gradovima, donose i mnogo posla za kosovsku policiju. Sezona godišnjih odmora, a posebno masovni dolazak radnika koji su na privremenom radu u inostranstvu, predstavlja poseban izazov za kosovsku policiju tokom leta, kaže za radio televiziju Puls portparol za region Gnjilana Ismet Hašani. Imamo puno posla, a i povećan broj krivičnih dela i prekršaja, ističe Hašani.
Realno gledati ima veći broj kola koji se kreću u regionalnim putevima i po gradovima. Tako da je povećan broj i stanovnika i vozila. A što se saobraćaja tiče, nažalost, povećan je broj udesa u saobraćaju, tako da u junu su bili 65 slučajeva saobraćajnih nesreća, a u julu još više, 84 nije. U august, znači u ovaj mali period augusta, imamo 29 slučajeva, znači i sa štetama, materijalnim štetama i sa povredama. Na svu sreću, za ova zadnja dva meseca nema smrtnih slučajeva, osim u start juna su bile dva slučaja smrtonosnim posledicama. Znači, uopšte situaciju možemo reći da ova godina je bila bolja i u smislu raznih krivičnih dela i u smislu pusnjava po svadbama, po tim što su bile organizovane, znaš. I to, ako gledamo ukupno, imamo 4 slučajeva u junu, a 2 slučaja u julu. Znači, bile su konfiskovane 6 vatrene oružje, nedozvoljeno, znači nisu imale dozvole za to. Tako da kosovska policija ovu godinu u našim registrima ima pad, znači, tih krivičnih dijela. Vjerujemo da će biti još manje, jer taj tren se polako već završava. Poslednjih dana primetna je kontrola vozila na putevima od strane naoružanih kosovskih carinika, raznih inspekcija, ali i poreskih službenika bez prisustva saobraćajnih policajaca. Hašani kaže da oni shodno zakonu imaju pravo na to. Oni zakonski to imaju pravo. Bilo gde da ih vidimo njih u našim putevima, obavezni smo da budemo po njihovim naređenjima, jer zakonski se to dozvoljava. Ako za više vi možete pitati kosovsku carinu, ali zakonski je to dozvoljeno. Prema Hašanijevim rečima već je uobičajeno da se jedan broj gastarbajtera nakon kraćeg boravka u Zavičaju ovih dana već vraća na posao u zemlje Zapadne Evrope, tako da će velike gužve po gradovima, a posebno na graničnim prelazima, potrajati do kraja avgusta. U srpskim sredinama u centralnom Kosmetu ne pamti se tako dobar rod voća, posebno šljiva kao ove godine. Međutim, ono što zabrinjava je to da šljive u konzumnom stanju ovdje je gotovo nemoguće prodati, pa će one uglavnom završiti u rakijskom kazanu. Za domaćinstvo Žike Kostića iz Gračanice, proizvodnja voća, a pre svega šljiva, godinama je porodični posao. Grane u šljiviku Kostića presavijene su od ovogodišnjeg roda, a kako kažu, bilo bi i bolje da svoj danak nije uzelo nezapamćeno kišno leto. Iako je kvalitet šljive ove godine veoma dobar, Žika Kostić, ali i ostali voćari u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu, gotovo da nemaju mogućnost da šljivu prodaju kao konzumnu, pa će ona uglavnom završiti u rakijskim kazanima. Očekujemo baš dobar rod. Ja mislim da se ovo neće ponoviti još ko zna koliko. Daj Bože da se ponovi, ali... Sad se postavlja pitanje šta sa šljivama, gde će završiti, da li se ona može prodati ovako konzumno? Konzumno ove godine ne očekujem da prodam ni kilogram, zato što je ponuda ogromna i oni što nemaju, imaju rodbinu koja ima. Tako da to strahovito utiče na cenu. I ne očekujem da prodam ništa, jer cene su toliko oborene da je neisplativo uopšte prodavati konzumnu šljivu. Koliko dobijate? Ste imali ponudu da je prodate u konzumnom stanju? Dobili smo cenu od nekih 20 centi da mi uberemo, da mi to pripremimo i tako dalje. A to je mnogo malo s obzirom da na 7-8 kilograma šljive dođe kilogram litar rakije. Što znači... Nikako. Što znači i ove godine će najveći broj, najveći deo završiti opet u rakijskim kazanima. U kazanima, u buradima i tako dalje.
Vi ste ovde jedan od najpoznatijih, vi i vaša braća i vaša porodica voćara u ovom delu centralnog Kosmeta. Dugo godina se bavite proizvodnjom voća. Da li je to isplativo uopšte? A kako da ne? Voće je isplativo, samo nismo mi kao niti lokalna, niti šira zajednica dovoljno organizovani za takvu delatnost. Nemamo, rekao bih, gotovo nikakve podrške zajednice da to spakujemo, da to sredimo, da to iznesemo na šire tržište i da dođemo do para. Inače, prema procenama stručnjaka, očekivani rod šljiva u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu kreće se od 10 do 15 pa i više tona po hektaru, što do sada nikada nije zabeleženo na ovom području. A postupak javne nabavke besplatnih udžbenika biće sproveden oko 15. avgusta, kažu u Ministarstvu prosvete i dodaju da će udžbenici stići na vreme, a đaci spremni ući u novu školsku godinu. Slavica Jašić iz Sektora za predškolsko i osnovno obrazovanje istakla je za Tanjug da nabavka teče ustaljenom dinamikom, da je prošle godine besplatne udžbenike dobilo oko 84.000 đaka i da očekuju sličan broj i ove godine. A humanitarna organizacija Srpska solidarnost hranom organizovala je akciju prikupljanja školskog pribora za decu sa Kosova i Metohije. Na sajtu ove organizacije se navodi da se akciji priključio veliki broj ljudi širom Srbije. Ukoliko postoji još zainteresovanih kako bi se doprinelo ovoj humanitarnoj akciji, novčana sredstva je moguće uplatiti na žiro račun broj 340-1101-3053-38 sa naznakom školski pribor, a za uplate iz dijaspore na PayPal srpskasolidarnost@gmail.com. Što se vremena tiče, meteorolozi kažu da će sutra biti pretežno sunčano i veoma toplo vreme. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Najniža temperatura kretaće se od 14 do 22 stepena, a najviša dnevna od 33 do 36 stepeni. Inače, Republički hidrometeorološki zavod Srbije upozorio je da nas očekuju visoke temperature u periodu sve do 14. avgusta. Vi ste pratili još jednu hroniku dana Radio Televizije Gračanica. Hvala na pažnji.